veče počinje žurnal. Čućemo vijesti koje obilježavaju 2. oktobar. Specijalno državno tužilaštvo ispituje gdje je kamion sa cigaretama. Nestao na putu do spaljivanja. Bez odgovora na afere braće Đukanović nema pravde. Predsjednik države ne može raspuštiti skupštinu. Za prvu kazao premijer Abazović. Na Plavnici održani dani krapa, kolača i priganica. Turisti oduševljeni zetskim specijalitetima. Košarkaši budućnosti Voli protiv Splita počeli sezonu u ABA ligi. U našoj zemlji je sutra pretežno sunčano, temperatura do 25 stepeni. Predsjednik Crne Gore Milo Đukanović je kazao da neće raspuštiti skupštinu, kazavši da ta mogućnost stoji na raspolaganju predsjedniku, ali da Ustav jasno propisuje pretpostavke za takvu odluku. U intervju za Glas Amerike Đukanović dodaje da je aktuelna parlamentarna većina propustila priliku da stane iza mandatara, jer su ga, kako kaže, predložili posljednjeg dana tog roka. Đukanović smatra da je kriza u Crnoj Gori počela još 2015. godine, kada je ugrožen spoljni put naše zemlje, ocijenivši da su posljednje dvije vlade služile velikosrpskom nacionalizmu i ruskim interesima. Direktor Uprave prihoda i carina i funkcioner URE Rade Milošević sinoć je prema njegovim riječima u svojstvu građanina saslušan zbog zaplijenjenih cigareta. Dio medija je pak objavio da je on lišen slobode u okviru akcije specijalnog tužilaštva. U svom saopštenju danas je kazao da su takve objave napad na njega kao člana vlade, te da to odgovara kriminalnim grupama čije su cigarete i bile. Specijalno državno tužilaštvo je saopštilo da postoji sumnja da su neka službena lica juče izvezla kamion pun cigareta koji su trebali završiti na spaljivanju. Podsjećamo, upravo policija je u avgustu tražila procjenu Miloševićeve bezbjednosti zbog nekoliko fotografija na kojima se on nalazi u društvu Sofije Bulatović, za koju se prema policijskim dokumentima vjeruje da je član kriminalne grupe. Specijalno državno tužilaštvo sumnja da nisu uništene sve zaplijenjene cigarete. Zbog toga je juče sprovedena akcija u okviru koje je privedeno više osoba. Iz tužilaštva su kazali da već duže vrijeme u saradnji sa AMB-om i specijalnim policijskim odjeljenjem prate lanac krijumčarenja cigareta. Postoji sumnja da su službena lica uprave prihoda i carina juče bez adekvatnih mjera obezbjeđenja predviđenih procedurama za uništenje u saradnji sa drugim fizičkim i pravnim licima preuzela i izvela kamion pun cigareta predviđenih za uništenje, kojim se nisu uputili ka konačnom odredištu mjestu uništenje. Par minuta nakon ponoći u medijima je odjeknula vijest da je uhapšen direktor uprave prihoda i carina Rade Milošević. Nakon višesatnog ispitivanja Milošević je pušten, a onda se i oglasio. Želim da naglasim da nije sam uhapšen niti priveden. Odazvao sam se pozivu policije u svojstvu građanina i pružio svu potrebnu dokumentaciju koja je od mene tražena. Razumijem da se ovakve informacije plasiraju u medijima u ovom trenutku sa bombastičnim naslovima o mom hapšenju. I razumijem da to upravo sada odgovara određenim krugovima i kriminalnim grupama koje su povezane sa organizovanim švercom cigareta. Međutim, sinoć posle ponoći oglasili su se i premijer u tehničkom mandatu Abazović i ministar unutrašnjih poslova Filip Adžić. Pozdravili su akciju tužilaštva u kojoj je slobode lišen Milošević, njihov partijski kolega. Država vladavine prava u kojoj ćemo svi imati jednaka prava i obaveze je ideal za koji se borimo i izborit ćemo se. Ni po babu, ni po stričevima. Gradimo sistem i pravednu državu u kojoj zakon važi jednako za sve. Nema povlašćenih. Ministar u Abazovićevoj vladi, Raško Konjević, svojom objavom na Twitteru je aludirao i na povezanost premijera sa kriminalnim grupama. Kazao je da on lažima sakriva svoju političku ulogu u nelegalnim radnjama partijskih drugova. On izgleda politički pokrovitelj toga u saradnji sa jednom kriminalnom grupom, a nije su škaljari.
Milošević je član glavnog odbora URE, a nakon funkcije državnog sekretara MUP-a, vlada ga je u aprilu postavila za direktora uprave prihoda i carina. O njegovim sumnjivim konekcijama govorilo se posljednjih mjeseci jer je fotografisan u društvu Sofije Bulatović, koja je u policijskim dokumentima zavedena kao član kriminalne grupe Braće Drešaj. Prvo uništavanje cigareta organizovano je 30. juna ove godine u Nikšićkoj privatnoj fabrici. U toj tajnoj operaciji, mimo znanja uprave policije, pred četvoročlanom komisijom uprave prihoda i carina, koju je imenovao Milošević, uništen je dio, ali nikada nije javno objelodanjeno koliko paketa. Specijalno tužilaštvo istražuje da li su u pećima spaljeni svi paketi iz Luke Bar, te da li su takve akcije samo paravan za dalje krijumčarenje. Aktivnosti u vezi sa švercom cigarete se nastavljaju bez ikakvih restrikcija, kazao je danas premijer u tehničkom mandatu Dritan Abazović, komentarišući akciju SDT-a u okviru koje je saslušan i direktor uprave prihoda i carine Rade Milošević. Abazović je uputio punu podršku specijalnom državnom tužiocu, specijalnom policijskom odjeljenju i svim drugim organima koji učestvuju u akcijama. Kaže da se dešavalo i ranije da neko pokuša da sačuva dio plijena, ali da se to ne smije tolerisati. Ko je uradio propust, na koji način ga je uradio, ne utvrđuju nadležni organi. Rekao sam i sinoć, nema nikakve selektivnosti. Da je, ne znam, neko da mi je iz kuće, za mene nema nikakvu razliku u odnosu na bilo koga, ne može da postoji nikakva tolerancija vezano za ono što su aktivnosti koji su do sada bile. Dakle, mi nastavljamo, ja pozivam organe da sve odrade onako kako treba i vidjet ćemo šta će na kraju biti ishod. Vjerujete li da je taj kamion zaista pošao na drugo mjesto? Ja želim da vidim gdje je taj kamion. To je isto što treba da utvrde organi. Dakle, ako on nije otišao na pravo mjesto, mora da se zna gdje je otišao. Danas obilježava Dan unutrašnjih poslova. Prigodom svečanošću na kampu na Zlatici u prisustvu brojnih domaćih i inostranih zvaničnika uručene su nagrade najistaknutijim pripadnicima uprave policije i upriličena pokazna vježba. Resorni ministar Filip Adžić kazao je da su pripadnici policije najveće patriote države jer svakodnevno služe domovini. On je poručio članovima policije da poštuju svakog čovjeka, da se pred moćnima ne ponize, a pred slabima ne izvise. Bez ključnih odgovora na višedecenijske afere nema pune pravde, napominje predsjednik vlade u tehničkom mandatu Dritan Abazović. Tvrdi da Ustav ne dopušta predsjedniku Đukanoviću da raspusti skupštinu, a i ukoliko to učini, kaže, dobit će odgovor. Gostujući u emisiji Slobodna zona na Prvoj, Abazović je kazao da mu prisustvo DPS-a na pojedinim državnim funkcijama ne smeta i da bi u nekom njihovom narednom mandatu vodio raznovrsnu vladu kakva je i ova sadašnja. Dok god ne dobijemo odgovore o ključnim aferama, nema pune pravde, ističe premijer u tehničkom mandatu Dritan Abazović. Za kratko vrijeme, od kada se personalno promijenio vrh tužilaštva, kaže, postiglo se mnogo. Treba nastaviti sa istragama. Želimo da dobijemo odgovor i za Limenku, želimo da dobijemo odgovor i za dešavanje na Cetinje, želimo da dobijemo odgovor i za Belivuka, želimo da dobijemo odgovor i za Sky aplikaciju. I za Telekom. I za Telekom, i za stavljanje krivičnih prijava van snage. I to je jako važna stvar. Mislim da neko ozbiljno treba time da se pozabavi i za prvi milion i za druge stvari. Da dobijemo odgovore, poštujemo prezumpciju nevinosti svih njih prije nego što se dokaže suprotno, ako se ikada dokaže, to će biti pravda. Više decenijska vladavina jedne partije Crnu Goru dovela je do brojnih spornih privatizacija i sumnjivog bogaćenja samo dijela ljudi bliskih Demokratskoj partiji socijalista i predsjedniku Milu Đukanoviću, kaže Abazović. Način za sticanje bogatstva se odvijao po razrađenom planu. Prvi milion je poslužio da se kupe akcije Prve banke, koje su znale da će da skoči i na taj način su ljudi postali milioneri. I vratili naravno prvi milion. To je sve bila dogovorena šema. Tu ima kršenje samo bankarskih pravila, ono što ja znam, a vidjet ćemo, utvrđivat ćemo da li ima i druge vrste odgovornosti. Prodala se Elektroprivreda Crne Gore da bi se spasila Prva banka. O čemu mi imamo dalje da pričamo? Abazović kaže da je i dalje aktivan predlog većine o novom mandataru. Tvrdi da Đukanović ne može po Ustavu raspustiti skupštinu, a ako to učini, kaže, neće ostati bez odgovora. Postoje promjene zakonskih rješenja, postoje lex specialisi, postoje i zaključki skupštine na koje skupština ima pravo. U svakom slučaju mi treba da delegitimišemo njegovu poziciju ako on uporno bude odbijao da da mandat.
Na prozivke Đukanovića da je Abazović izvođač radova za imperijalističke potrebe Rusije i Velike Srbije, premijer uzvraća. Ja neću reći da on stoji iza bilo koje imperijalne sile, niti da bilo koja imperijalna sila njega štiti. Ja mislim da on stoji i da iza njega isto stoje ljudi koji su uvezani u organizovani kriminal, koji su ga svih ovih godina podržavali i finansirali. Uprkos sporenjima sa pojedinim kadrovima Demokratske partije socijalista, Abazović kaže da vlada koju vodi u tehničkom mandatu ima i kadrova iz te partije, te da bi partijsku raznovrsnost nastavio i u nekom budućem mandatu. Problem vakcinacije se ponovo aktualizuje. Poslije sumnje uticaju MMR na pojavu autizma, tek se utišala buka oko učinka COVID vakcine. Djevojčicama se preporučuju HPV vakcina protiv raka grlića materice. Da li je sigurna, ima li negativne efekte, možemo li sa sigurnošću da je primjenjujemo na djeci, odgovor će dati odziv roditelja. Tek što je prije nekoliko dana počela vakcinacija djevojčica HPV vakcinom protiv raka grlića materice, pojavila se u javnosti sumnja i na učinak COVID-a i vakcina protiv ove virusne infekcije. Sve veći broj građana povezuje srčane udare sa COVID vakcinama, a praksa je pokazala da posle preloženog COVID-a određeni broj pacijenata je doživio srčani udar, kazao je za našu televiziju dr. Adis Martinović. Najnoviji podaci kliničkog centra pokazuju da je nakon pojave koronavirusa broj srčanih udara povećan za 50%. Ne možemo tvrditi da vakcina protiv COVID-a izaziva srčani udar, za razliku od onih miokarditisa i perikarditisa, koji u određenom vrlo malom procentu mogu se desiti nakon vakcinacije, ali su oni daleko blaže kliničke slike u odnosu na miokarditis ili perikarditis nakon preloženog COVID-a. U našoj zemlji je veoma razvijena svijest građana o vakcinama, međutim dr. Martinović kaže da nisu zadovoljni sa brojem građana koji su primili ili bi trebali da prime vakcinu. On ističe da postoji određeni broj građana koji su razočarani u vakcine. Pa vakcinacija u Crnoj Gori protiv COVID-a je počela u februaru 2021. I za razliku tim prvim početnim mjesecima i znači od prošle godine kad je veliki broj građana, skoro polovina stanovništva Crne Gore, primilo vakcine protiv COVID-a. Od nove godine primijećen je drastičan pad u vakcinaciji. Bilo da je to uticaj medija, mislim društvenih mreža, bilo da su ljudi vidjeli da je i dalje klinička slika od COVID-a blaža. Vakcinacija protiv HPV virusa počela je od 26. septembra i ima interesovanje roditelja, ali prve preciznije podatke mogu imati tek oko nove godine, naglašava Martinović. Svi znamo da je COVID vakcinacija uticala negativno na sve, i COVID pandemija uticala na sve društvene sfere u Crnoj Gori, tako da je poljuljala vjerovanje u bilo koju vakcinu, tako da postoji određen stepen opreza kod roditelja, ali naravno to nije razlog za zabrinutost i za odbijanje te vakcine. Iskustva nordijskih i još nekih zapadnih zemalja gdje se ova vakcinacija primjenjuje već 15 godina govori da je rak grlića materice skoro iskorijenjen, daje nadu da je riječ o dobroj vakcini. Pitanje je samo da li sve države dobijaju istog kvaliteta. Potpredsjednik opštinskog odbora URA u Ulcinju, Safet Beci, podnio je danas ostavku na tu funkciju kao i na članstvu u partiji Prenose vijesti. Beci je kazao da nije saglasan sa politikom koju sada vodi partija. On je o tome obavijestio predsjednika opštinskog odbora URA i aktuelnog predsjednika opštine Omera Bajraktarija. Čućemo i ostale vijesti. Iz budžetske rezerve je isplaćeno dodatnih 70.000 eura za razne pomoći fizičkim licima, pa je za samo dvije nedjelje septembra po ovom osnovu utrošeno 130.000 eura, saopšteno je iz MANS-a. Oni navode i da je najmanje 90.000 eura u toku izborne kampanje podijeljeno stanovnicima opština u kojima se održavaju lokalni izbori. Dodaju da se odluke o dodjeli tih sredstava donose bez bilo kakvih kriterijuma, na osnovu pravilnika koji je usvojen prije više od 10 godina.
Pripadnici službe za borbu protiv organizovanog kriminala u Srbiji zaplinili su oko 37 kg marihuane i uhapsili crnogorske državljane SŠ i MV, u čijem je automobilu pronađena droga, saopšteno iz Ministarstva unutrašnjih poslova Srbije. Policija je na graničnom prelazu Batrovci u posebno izrađenom bunkeru u podu pronašla 35 pakovanja marihuane. Osumnjičenima je određeno zadržavanje do 48 sati i oni će uz krivičnu prijavu biti privedeni Višem javnom tužilaštvu u Sremskoj Mitrovici. Nevladina organizacija Brini o sebi će tokom ovog mjeseca organizovati osmu kampanju za prevenciju karcinoma dojke pod nazivom Pođi na kontrolu. 32 ordinacije širom Crne Gore obezbijedile su do 50% niže cijene ultrazvučnih ili mamografskih pregleda, pregleda magnetnom rezonancom kao i ginekoloških pregleda. Iz te organizacije su kazali da im je namjera da osnaže žene, da preuzmu svoje zdravlje u svoje ruke, da ne čekaju da se desi neko oboljenje kao preduslov odlaska na pregled. Povodom Dana unutrašnjih poslova, Nezavisni sindikat policije i policijski službenici koje on predstavlja poručili su da zahtijevaju da se položaj policijskih službenika hitno popravi. Rekli su da se neće zadovoljiti sitnim potezima, već ozbiljnim i planskim ponašanjem, u suprotnom svoja prava će potražiti na ulici. U Crnoj Gori je u posljednja 24 sata registrovano novih 128 slučajeva koronavirusa, saopšteno iz Instituta za javno zdravlje. U istom periodu nije zabilježen ni jedan smrtni ishod od posljedica COVID-19, oporavilo se još 129 osoba, pa su trenutno aktivna 1133 slučaja infekcije. Ostanite uz Prvu do kraja žurnala i ove priče. Opšti izbori na više nivou u Bosni i Hercegovini. Na glasačkim listićima više od 7000 kandidata i 127 političkih subjekata. Ruski ustavni sud usvojio aktove o pripajanju 4 nove oblasti. Crnogorski fudbalski sudija Nikola Dabanović dijeli pravdu Bayern Minhenu u Ligi šampiona. U Bosni i Hercegovini građani danas glasaju na opštim izborima na kojima se biraju tri člana predsjedništva BiH, predsjednik Republike Srpske i poslanici entitetskih i kantonalnih skupština, a birališta su otvorena u 7 časova. Na glasačkim listićima su imena 7258 kandidata, a bira se 518 članova organa vlasti. Iz Centralne izborne komisije BiH saopšteno je da se na izbornim listićima nalazi 127 političkih subjekata. Pored domaćih, izbore će pratiti i desetine međunarodnih posmatrača koji će ocijeniti stepen kvaliteta i demokratičnosti izbornog procesa. Opština Zeta je u saradnji sa turističkom organizacijom Podgorice i Nacionalnim parkom Skadarsko jezero jutros od 10 sati na Plavnici održala manifestaciju Dan krapa i Dan zetskih kolača i priganica. Manifestaciji su prisustvovali brojni građani, a bilo je i stranih gostiju. Stanovnici novoformirane opštine su zadovoljni ovogodišnjom ponudom, te dodaju da je ovaj događaj lijepa tradicija. U opštini Zeta danas se obilježava Dan krapa, zetskih kolača i priganica. U ovoj manifestaciji obradovali su se kako mještani, tako i brojni posjetioci sa strane. Brojni izlagači na ovoj manifestaciji ponudili su proizvode kako poljoprivredno-prehrambrene, tako i ove umjetničke rukotvorine i radove. Posjetioci će svako imati priliku da uživaju u bogatom kulturnom i zabavnom, ali i muzičkom programu. Mi smo danas iskoristili to, evo na ovaj lijep dan, da izložimo neke radove djece iz dnevnog centra Golubovci, kojih imamo inače 25 korisnika, koji su danas na našem štandu izložili slike, razne suvenire, magnete, neke druge rukotvorine. I ovo je jedna manifestacija koju smo zamislili na način da jedan dio smo odredili neke cijene, za neke smo proizvode odredili neku na onaj način koliko ko osjeća da treba u tome trenutku da da za određeni proizvod. Na manifestaciji je učestvovalo i 30 kuvara koji su pripremali tradicionalne priganice, jela od krapa i ostale prepoznatljive zetske specijalitete. Domaćice iz zetskih sela su posjetiocima pokazale kako se pripremaju čuveni zetski kolači. Oni koji su ih probali nisu ostali ravnodušni.
Mi smo iz srednje mešovite škole Golubovci. Uzeli smo učešće u današnjem radu. Tu su naša djeca, kuvari i konobari koji rade na štandovima. Znači, zetske prigrnice, zetske kolače, krap, riblju čorbu spremamo. Brojni posjetioci uživali su u degustaciji priganice i ribe, a većina njih godinama ne propušta ovu manifestaciju. Pored domaćih priganica i kolača, ova manifestacija povod je za druženje uz pjesmu i igru. Ovo je jedan velicesmeniji skup svih zeta i zećana, časnije i poštenija, koji cijene zetu čitav je ovaj kraj. Zato cijenim što se ovako održava tradicionalno, evo 20 godina, dani krapa. Nismo prvi put, dolazili smo i prethodnih godina i svake godine nam se sviđa, zato se i ponavljamo, zato i dolazimo opet. Pored sugrađana i lokalnih posjetioca, dani krapa privukli su i strance. Posebno ih raduje isprobavanje naših tradicionalnih specijaliteta i poslastica. Mi smo došli u 9 naš parking, nije prvi put smo ovde i bilo negdje, taj događaj je bilo negdje možda prije 4-5 godina. Organizacija na njivo. Mi uznali iz interneta, u internetu, što bit će ovde zabava, ne znam kako to govoriti, crnogorski. I dođe ovde sa decami našimi. Jeste li zadovoljni, jeste li probali nešto hrane? Da, ribu, so, vkusno, nam očito sve ponravilось. Vesela muzika, crnogorska muzika, to je interesantno za nas. Dani krapa obilježeni su s kulturno-zabavni program, a najmlađi posjetioci imali su priliku da se zabave uz razne programe i animatore. Dokumenta u ujedinjenju Donjecke i Luganske republike, Hersonske i Zaporoške oblasti sa Rusijom su u skladu sa Ruskim ustavom. Istovremeno, ruski predsjednik Vladimir Putin je dostavio Dumi nacrt 4 amandmana na ustav. Prelazni period za integraciju novih subjekata sa Ruskom federacijom važi od dana usvajanja od 1. januara do 1. januara 2026. godine. Ukrajinske vlasti javljaju da su ruske snage granatirale Nikolajev, te da su dvije osobe poginule. Ruski predsjednik Volodimir Zelenski je kazao da je ključni istočni grad Liman potpuno očišćen od ruskih vojnika. Ovo proglašenje stiže dan nakon što je Rusija saopštila da se povlači iz višemjesečnog uporišta. Čućemo i ostale vijesti sa međunarodne scene. Italijanska energetska kompanija Eni saopštila je da je dotok gasa iz ruskog Gazproma trenutno zaustavljen. Tamošnji mediji javljaju da je protok gasa iz Rusije u Italiju trenutno manji od 10% u odnosu na ukupno snabdijevanje gasom. U saopštenju italijanske energetske kompanije se navodi da Gazprom ne može isporučiti traženu količinu gasa jer je protok kroz Austriju nemoguć. Dodaju i da su u kontaktu sa Gazpromom kako bi nastavili sa isporukom. U neredima u Indoneziji, koji su obilježili fudbalsku utakmicu u subotu veče, stradale su najmanje 174 osobe. Neredi su se nastavili i nakon utakmice i tom prilikom je zapaljeno najmanje 5 policijskih vozila. Ovaj nemili događaj jedan je od najsmrtonosnijih među sportskim dešavanjima na svijetu. Nakon stradanja, Fudbalski savez Indonezije suspendovao je na neodređeno vrijeme Premier Ligu 1. Predsjednik te zemlje, Joko Widodo, je naredio istragu bezbjednosnih procedura. U predsjedničkoj trci ove godine u Brazilu, jedan od ključnih faktora je glad. Uticaj pandemije prouzrokovao je visoku inflaciju i ekonomske poteškoće koje su dovele prehrambenu nestabilnost do nivoa koji je nezabilježen posljednjih 10 godina. Svaki treći Brazilac danas sve teže uspijeva da prehrani porodicu. Predsjednik Jair Bolsonaro je u želji da ponudi olakšanje građanima predstavio budžetna pravila u cilju povećanja glavnog brazilskog socijalnog programa za čak 50% do kraja tekuće godine. Košarkaši budućnosti Voli počeli su nastup protiv Splita u ABA ligi. Duel u Morače krenuo je u 19 sati, a trenutno je 23:17 za budućnost. Od naših predstavnika pobjedu je upisao Mornar, a poraz SC Derbi. Crnogorski fudbalski sudija Nikola Dabanović dijelit će pravdu na meču Lige šampiona između Bajerna i Plzenja. Prvi je to put za nekog crnogorskog sudiju da dijeli pravdu u elitnom fudbalskom takmičenju. Pomoćnici će mu također biti crnogorski arbitri Vladan Todorović i Milutin Đukić, dok je Lazar Đukić iz Srbije četvrti sudije. Utakmica se igra u utorak od 18:45.
Iskra je savladala budućnost 1-0 u posljednjem meču 10. kola Meridianbet fudbalske lige. Tim iz Danilovgrada je slavio golom Marka Simića, stigao do iznenađujuće pobjede na stadionu pod Goricom. Stefan Milošević promašio je 11-terac za budućnost u prvom dijelu. Tako su Sutjeska i Dečić na vrhu lige sa po 20 bodova, budućnost je treća sa 17, Iskra je osma. Međunarodni fudbal. Stefan Savić vratio se na teren nakon povrede i njegov Atletico je slavio protiv Sevilje 2-0. Pobjedila je i Barcelona Majorku. U seriji A, Roma je bolja od Intera u derbiju, triumf Milana nad Empolijem. Stefan Savić je pobjedom obilježio povratak na teren nakon više od mjesec. Kolčonaroci su odigrali dobar meč u Sevilji i slavili 2-0. Llorente je postigao vodeći gol. Pobjedu Atletika potvrdio je Alvaro Morata, nakon što je Kunja kaznio grešku odbrane domaćih. Imali su prilike da pobjedu učine još ubjedljivijom, ali se rezultat nije mijenjao. Triumfovala je i Barcelona protiv Majorke 1-0. Robert Lewandowski je majstorskim udarcem riješio solo prodor. Majorka je imala nekoliko zanimljivih šansi do kraja, najveću preko Li Kanga, ali su Katalonci odnijeli bodove kući. Roma je u derbiju Serie A savladala Inter 2-1 u Milanu i pokazala da s razlogom ima visoke ambicije u novoj sezoni. Nerazzurri su ipak bolje počeli i poveli golom Di Marca. Rimljani su se vratili do poluvremena sjajnim udarcem iz voleja Dybale. Inter je potom imao prečku preko Çalhanoğlu-a, blizu je bio i Aslani, da bi Smalling glavom zaledio krcatu mejacu za pobjedu Rome. Milan je u neizvjesnom finišu triumfovao protiv Empolije 3-1 u gostima. Odigrana je filmska završnica, pošto su čak tri gola postignuta u sudijskoj nadoknadi. Prvo je Rebić u 79. donio prednost Milanu, a u finišu kreće spektakl. Bajrami je u 92. izjednačio sjajnim udarcem iz prekida. Ipak Rossoneri su pokazali šampionski karakter i samo dva minuta kasnije golom Bala Turea stekli novu prednost. Pobjedu je potvrdio Rafael Leao, koji je u 97. minutu istrčao kontru i lobom riješio meč. Novak Đoković pobjednik je turnira u Tel Avivu. Srpski teniser je u finalu savladao Marina Čilića u dva seta. Stigao je do 89. titule u karijeri, treće u sezoni. Ponovo će na teren već od ponedjeljka na turniru u Kazahstanu. Sergio Perez osvojio je veliku nagradu u Singapuru. Vozač Red Bulla slavio je ispred Ferrarijevog dvojica Charlesa Leclerca i Carlosa Sainza. Max Verstappen je zbog problema sa bolidom bio tek sedmi i propustio prvu šansu da odbrani titulu svjetskog šampiona. Novu će imati u Japanu već narednog vikenda. U našoj zemlji u ponedjeljak pretežno sunčano, dok se u centralnim i sjevernim predjelima tokom dana očekuje prolazno na oblačenje sa slabom kišom. Duvaće umjeren do pojačan sjeverni vjetar. Minimalna jutarnja temperatura od 5 do 12, na jugu do 16 stepeni. Maksimalna dnevna od 7 do 19, na jugu do 25 stepeni. U Podgorici s jutra pretežno sunčano, dok se u centralnim i sjevernim predjelima tokom dana očekuje prolazno na oblačenje sa slabom kišom. Duvaće umjeren do pojačan sjeverni vjetar. Minimalna jutarnja temperatura 12, maksimalna dnevna 19 stepeni. Na Balkanskom poluostrvu sutra će biti sunčano ili umjereno oblačno, a u centralnim predjelima se očekuje prolazno na oblačenje sa slabom kišom. Maksimalna temperatura od 16 na zapadu do 30 stepeni na jugu poluostrva. Iznad većeg dijela Evrope bit će suvo i pretežno sunčano. Kiša će padati na istoku Evrope i ponegdje na Balkanu. Najhladnije će biti u Rusiji i Skandinaviji, a najtoplije na Mediteranu, temperature oko 30 stepeni. Poštovani gledaoci, pratili ste žurnal. Ostanite uz Prvu. Ugodan ostatak večeri.